Petronijević nije jedini kome je zabranjen ulazak u Bosnu i Hercegovinu, a konkretni razlozi zbog kojih im je izrečena mera zabrane još nisu poznati. Ko je odgovoran za ove zabrane? Profesoru istorije Milošu Koviću, bivšem komandantu žandarmerije Srbije Bratislavu Dikiću i advokatu Goranu Petronijeviću, ulazak u BiH je zabranjen jer su, kako stoji u obrazloženju obavještajno-bezbjednosne agencije BiH, prijetnja po bezbjednost zemlje. Na koji način oni prijete BiH nije pojašnjeno. Odgovornost za ovakav tretman istaknutih građana Srbije, član predsjedništva BiH Milorad Dodik, prebacuje na direktora službe za poslove sa strancima Slobodana Ujića. Nažalost, to radi služba za strance, čiji je direktor Srbin koji je u nekim tjesnim vezama sa Mirkom Šarovićem, mislim da je nekim kumovskim ili nekim drugim, i da je on taj koji odlučuje o tome. Direktor službe za poslove sa strancima Slobodan Ujić negira Dodikove optužbe. Pojašnjava da su Ković, Dikić i Petronijević u registru određenih stranaca, ali služba za poslove sa strancima ne kreira taj registar, već samo unosi podatke u njega. Služba poslove strancima nema, znači, nikakve veze sa zabranom ulaska stranih državljana, u ovom slučaju državljana Srbije. To isto kao kad dobijemo informaciju od Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske ili Federacije Bosne i Hercegovine. Znači, mi ne možemo mijenjati te informacije koje dobijemo. I mi smo dužni zakonski da te informacije koje dostavlja obavještajna bezbjednosna agencija unositi u taj registar, i dužni smo postupati po tome. Ne samo mi, nego i granična policija. Postoji parlamentarna komisija za nadzor obavještajne agencije, da postoji obavještajni odbor koji nadzire rad obavještajne agencije. Nikako to nije služba, niti može mijenjati akte koje dobija od obavještajno-bezbjednosne agencije. Prema članu 9 Zakona o obavještajno-bezbjednosnoj agenciji, predsjedavajući savjeta ministara, odnosno Zoran Tegeltija, nadzire rad te agencije i ima pravo da traži sve informacije, uključujući imena osoba kojima je zabranjen ulazak u BiH. Tegeltija to nikada nije uradio, pa bi Dodik trebao krivca tražiti u svojim redovima, kaže predsjednik SDS-a Mirko Šarović. Prije četiri dana, zasjedao je izvršni obavještajni odbor savjeta ministara Bosne i Hercegovine, kojim je predsjedavao gospodin Tegeltija. I taj dan smo vidjeli da je na listi advokat Petronijević. Zašto to pitanje nisi stavio na dnevni red? On šuti, negdje se sakrio, o tome ništa ne govori. Važno je da jednostavno imamo informaciju, da znamo šta se radi. Zbog toga sam danas ponovo uputio zahtjev gospodinu Tegeltiji da konačno uzme stvari u svoje ruke i kontroliše ovaj složen proces i postupi ono što mu zakon nalaže. Zbog toga što se Tegeltija ne miješa u svoj posao, u registru osoba kojima je zabranjen ulazak u BiH mogao bi se naći bilo koji državljanin Srbije, profesor, sportista ili umjetnik. Dovoljno je da obavještajno-bezbjednosna agencija, čiji rad izgleda niko ne kontroliše, samo navede da ta osoba predstavlja opasnost po bezbjednost BiH.